Grad se uz pomoć Šahovskog saveza Niša i Šahovskog saveza Srbije borio da bude domaćin evropskog amaterskog prvenstva i velika je čast što se u tome uspelo, kažu u gradskom veću. Pre neki dan smo imali puno mladih takmičara koje smo primili u gradsku kuću i dodelili im značajna priznanja od strane grada i ti mladi će upravo moći da se dokažu na tom evropskom šahovskom prvenstvu koje je u Nišu. Jako je, još jednom kažem, teško dobiti organizaciju da to baš bude u našem gradu, ali evo, svi smo mi ovde počastovani što će se to upravo održati u Nišu. Podrška lokalne samouprave je značajnija ove godine, što se može videti kroz uspehe klubova i pojedinaca, kažu u Gradskom šahovskom savezu. Turnir se održava od 9. do 17. juna u hotelu Tami pod pokroviteljstvom Evropske šahovske unije. Prijave su u toku, već ih ima 60-70 prijavljenih, još se prijavljuju, tako da se vas sve pozivam, medije, da dođete, zabeležite jedan izuzetno značajan turnir za nas, jer će nam to omogućiti da kasnije opet apliciramo i za druga takmičenja pod pokroviteljstvom Evropske i Svetske šahovske organizacije. Igra se u tri grupe, sa rejtingom do 1700, od 1700 do 2000 i od 2000 do 2300. To su u principu amaterske grupe. Postoji i tu problemi da neki jaki šahisti namerno izgube rejting pa dođu da igraju taj turnir da bi osvojili nagrade koje su vrlo pristojne. No to je regulisano nekim drugim pravilnicima. Živić ističe da je predstojeći turnir jedan od najvažnijih koje je grad imao u svojoj šahovskoj istoriji i da je velika i retka prilika za naše mlade šahiste da učestvuju na tako značajnom prvenstvu, uz troškove koji, dodaje, neće biti veliki.